Shodno važećem zakonu o akcizama, naftni derivati u Srbiji mogli bi uskoro da poskupe u proseku za nešto više od 1 dinara po litru. Naime, postojeći zakon dozvoljava da se iznos akcize za naftne derivate uskladi sa rastom cena na malo u prethodnoj godini. Kako je nedavno Republički zavod za statistiku objavio, rast cena na malo u prošle godine iznosio je 1,7% na godišnjem nivou. To znači da bi za taj iznos i naftni derivati uz obračun i poreze na dodatu vrednost mogli da obraduju vozače. Kako je akciza za benzin BMB 95 trenutno 56,02 dinara, kada se uračuna indeks rasta cena na malo, ona bi po novom iznosila 56,99 dinara, a kada se tome doda i PDV, cena litra bezolovnog benzina bi bila viša za 1,14 dinara. Država trenutno cenu litra dizel goriva Evrodizel opterećuje sa 57,63 dinara za litar, a uz 1,7% rasta taj iznos bi bio 58,61 dinar. Kada se tome doda i porez na dodatu vrednost, dolazimo do poskupljenja od 1,18 dinara po litru evrodizela. Slično je i sa tečnim naftnim gasom koji ima državno zahvatanje na osnovu akcize od 43,76 dinara po kilogramu. Novi iznos akcize od 44,50 dinara bi značio da bi posle obračuna PDV-a vozači koji koriste ovo ekološko gorivo za pokretanje svojih vozila plaćali litar 0,89 dinara skuplje. Poreska rešenja stigla su u elektronske sandučiće svih 95.000 paušalaca koji posluju u Srbiji. Preuzeto ih je 24.000, a ostali 3/4 obveznika to moraju da učine i obaveze izmire do 15. februara. Uslov da pristupe poreskoj pošti je da imaju kvalifikovani elektronski sertifikat. Novo osnovani paušalci, a njih je od početka godine oko 500, poreska rešenja dobijaju u roku od 48 sati. Kompanija Aptiv je globalni lider i jedna od najvećih svetskih kompanija u oblasti dobavljača automobilske industrije. U Zaječaru sledeće nedelje ova kompanija organizuje dane otvorenih vrata. Svi zainteresovani u obavezi su da sa sobom ponesu biografiju prilikom dolaska na dane otvorenih vrata kompanije Aptiv, koji će biti organizovani u velikoj sali gradske uprave u Zaječaru u sledećim terminima. 5 termina dnevno, u utorak, sredu i četvrtak, u 11, 13, 15, 17 i 19 sati. Svoj CV i biografiju možete poslati na zaecarposao@aptiv.com ili se isti može popuniti na licu mesta. Sve informacije se mogu dobiti na broj telefona 069-88-93-811. Aptiv je kompanija koja investira u svoje zaposlene, omogućavajući im da stalno poboljšavaju svoje veštine, nudi konkurentne radne uslove i dinamičnu radnu atmosferu. Kompanija Aptiv investira u obuku svojih zaposlenih u savremenom trening centru, gde svaki zaposleni prolazi obuku koja uključuje informacije koje će zaposleni koristiti tokom rada kao i praktični deo. 2015. godine kompanija Aptiv otvorila je prvu fabriku u Novom Sadu, sada ima dva pogona u tom gradu i jedan u Leskovcu, 5000 zaposlenih u dva grada. Objavljeno je na sajtu Gradske uprave Zaječar. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Knjaževcu uhapsili su DM 73. godište iz Crvenke zbog postojanja osnova sumnje da je učinio više krivičnih dela teška krađa. Sumnja se da je on provalio u 4 kuće u knjaževačkom selu Jelašnice, iz kojih je ukrao razne električne kablove, mesingane kvake sa prozora i metalne pločice sa vrata. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Knjaževcu. U Zaječaru danas do kraja dana oblačno vreme, najviša dnevna temperatura 8 stepeni.